Historija je puna incidenata koji upozoravaju da je ovaj svijet prolazan i da je smrt blizu. Jedan od tih incidenata se desio 1912. godine, najveća katastrofa na moru u istoriji čovječanstva. Titanic je bio najveći i najmoderniji brod koji je ikada izgrađen. Zvali su ga ponosom Britanaca. metara visok i 270 metara dugačak je tehnički u to doba činio ovaj brod vrhuncem dostignuća. Mnogi su rekli da je Titanic nepotoniv. Ipak je na svojoj prvoj plovidbi udario u santu leda i zadobio velika oštećenja od kojih je potonuo na dno Atlantika na jedan strašan način. 90 godina poslije, ova katastrofa je postala tema holivudskih filmova. Hiljadu i 500 putnika se utopilo u ledenim vodama Atlantika. Pošto se brod smatrao nepotonivim, imao je veoma malo spasilačkih čamaca na sebi. Među onima koji su nestali, bilo je bogatih i uglednih ljudi iz Britanije. Ovaj incident pokazuje da čovjek ne može izbjeći sudbinu koju je Allah za njega pripremio. Tragedija Titanika je historijska pouka koja ukazuje na one koji se ponašaju arogantno na račun svoga bogatstva i oni koji zaboravljaju da je Allah jedina apsolutna snaga.